Nakon nekoliko decenija, bezbroj predizbornih obećanja i više kamena temeljaca, počeli su radovi na Martiničkom putu od Spuža do Danilograda. A svi su mislili da počinju i prije skoro 4 godine. Danas je bilo stvarno veliko zadovoljstvo da u prisustvu premijera gospodina Markovića zvaničimo početak radova na rekonstrukciji Martiničkog puta. Danilograd doživljava pravi razvojni preporod. Radeći sada ovaj put za Martiniće, mi zaista ovdje ćemo imati jedno od najkvalitetnijih infrastrukturnih, saobraćajnih puteva u, rekao bih, u Crnoj Gori. Prije 10 dana su krenuli radovi. Mislim da ćemo dobiti vrlo brzo jednu modernu saobraćajnicu dužine 8,6 km na koju građani Danilograda i Martinića čekaju, vjerujte mi, više decenije. Kada mogu radovi biti okončani? 7 mjeseci. Danilogradska opština čeka da nadležni ispitaju sumnje u nezakonit rad lokalne turističke organizacije i fudbalskog kluba Iskra. Hoće li upravo opština morati da vrati dug fudbalskog kluba od 400.000 eura? Opština vraća već duže vremena, to jest vraća u cijelu godinu dana dug fudbalskog kluba Iskra, i taj dug je vraćen za više od 200.000 eura. Podnešene su krivične prijeve. Pa mogu da vam kažem da je jedan podatak da je u 6 godina od kad je rađena revizija, od kad je uzet u obzir, 87% novca podignuto gotovinski sa računa fudbalskog kluba Iskra. To je posao za tužilaštvo. Grgurović je, gostujući našim Bojama jutra, odgovarao na pitanja gledalaca iz tog grada. Kada će se napraviti toliko neophodan trotoar na starom putu Danilovgrad-Spuš? U ovoj godini bit će raspisan tender za projektovanje te dionice i smo morali da mijenjamo projekat na Martiničkom putu. I stari i novi put su odrađeni bez trotoara. To je jedna velika greška. Najavio je gradnju novog vodoizvorišta za nekoliko martiničkih sela. U toku je izrada projektne dokumentacije i ove godine bi trebalo da počnu radovi. Danilovgrađane, posebno sa seoskog područja, zanima javni prevoz. Opština je tokom prošle godine subvencionirala prevoznike na nekim linijama, ali to nije bilo dovoljno, jer su zbog neisplativosti odustali. Hoće li i kada početi da se obraća kombi na relaciji Danilovgrad-Glava-Zete? Ne možemo da organizujemo trenutno javni prevoz, ali svakako nam je neka namjera da u budućem periodu nađemo neki način, da li dogovor sa privatnim prevoznicima koji već rade na relaciji, koji voze na relaciji Podgorica-Danilovgrad, stari novi put i put preko Martinića, imamo tih ukupno 10 autoprevoznika, da li sa njima, da li će opština uspjeti nekako na neki način određeni da kupi neka svoja vozila. Stanje u putnoj infrastrukturi je veoma loše, rekao je Grgurović, dodajući da gradnja 100 metara puta širine 2,8 metara košta od 7 do 8.000 eura. Rekao je da uvažavaju predloge mjesnih zajednica, ali da opština nije u mogućnosti da isfinansira sve zahtjeve, jer su za sva asfaltiranja opredijelili oko 300.000 eura.